Otkako je osnovan 2006. godine, muzej koji odaje počast žrtvama terorističkog napada 11. septembra 2001. godine, pružao je priliku hiljadama preživjelih da budu u međusobnom kontaktu i da jedni sa drugima podijele bol. Svakog puta kada sam držao prezentaciju u muzeju ili vodio grupu u obilazak, a potom odlazio kući poslije toga, osjećao sam se kao izliječen. Osjećao sam se bolje. Osjećao sam se bolje i da sam pomogao. Međutim, ekonomske poteškoće uzrokovane pandemijom COVID-19 bile su previše za ovaj muzej. 17. augusta on je zatvorio vrata za posjetioce. Naš prihod je dolazio od ulaznica i obilazaka, te prodajnih objekata koje smo tu imali. Nažalost, bez posjetilaca nismo mogli podnijeti troškove koji su potrebni da bi muzej uopšte funkcionisao. Jedna od osnivačica muzeja, Jennifer Adams Webb, kaže da je u njega u prosjeku prije pandemije dolazilo oko 300.000 ljudi godišnje. Dodaje da je u 2021. godini bilo samo 26.000 posjetilaca. Muzej je prikazivao lične predmete žrtava poput torbi, cipela i identifikacionih kartica. Ali ono što ga je učinilo drugačijim od drugih, bila je prilika da se upozna i komunicira sa preživjelima koji su dijelili svoja lična iskustva od tog dana. Obučavali smo ih kroz prilično intenzivne programe da bi mogli artikulisati svoja iskustva u 15-minutne priče o onome što im se dogodilo, uz činjenice i zvanične podatke o 11. septembru. I kao povratne informacije od posjetilaca smo dobijali da je to inspirativno. Oni bi dolazili ovdje da čuju o najtragičnijem danu u američkoj istoriji, te bi odlazili sa pričama o otpornosti i inspiraciji. Većina izložbenih predmeta su prebačeni u Njujorški državni muzej u gradu Albany, te se i dalje mogu pogledati na internetu. Ali oni koji podržavaju sam muzej kažu da bi lični odnos između preživjelih i posjetilaca mogao biti zauvijek izgubljen. Ono što smo uradili kroz 16 godina, te ljudi koje smo upoznali i podijelili priče sa njima, uz sve suze i zagrljaje, to je veoma emotivno i ljudski. Taj osjećaj ljudskog gubitka i podučavanja budućih generacija je ono što će nedostajati. Svaki Njujorčanin će vam reći, nikada ne zaboraviti 11. septembar. Ovaj muzej je zaista davao ljudima priliku da nikada ne zaborave. Šteta je što ga više neće biti. Čini se da je jedna od prilika za interakciju sa istorijom Njujorka trajno izgubljena.